časa. Makedonsko radio, Radio Skopje. Vesti na prvom. Vojna naša zemlja Danska, kje je predstavila Evropana stara za sosedska politika i proširovanje Johaneska, pospore najavite kje prisustuje na vladina sednica posvetana na reformski do prioriteti. Vojna ta su opšte dega. Reza, a potoje se vladina delegacija sastavljena od ministarka do Zagreja, Radmila Šekerinska, vicepremjera za reintegraciju Bojo Rosmani i šefa na diplomatijata Nikola Dimitrov. Vojna presretna posjeta da Hrani izvijeli da je vlada i opozicijata treba da se fokusirati vrst implementacijata na dogovoru kod tržina i da je vlada na Makedonija na pati od koja je Evropska tajnija. Sporedno je Makedonija se kontinuira na pološu do nijeta koja je šela medijna politička kriza preko dobro sporedili izbori i se formiranje nova vlada. Vojna Skopje danas kad je pristigne i evropski ekspert Reinhard Prive, koji je petak od Vokri beše prevojačna letnata škola za